Naglo zahlađenje podsjeća da je jesen na pragu, a ujedno i početak grejne sezone. Oni koji koriste struju za grejanje, kalkulisajući i ove godine sa troškovima, drugi već uveliko pripremaju ogrev, dok se u gradskoj toplani završava remont postrojenja kako bi za desetak dana toplana bila u stanju pripravnosti za isporuku toplotne energije korisnicima. Mi smo po završetku grejne sezone, po našem standardnom planu remonta, uradili sve ono što je potrebno i u gradu što se tiče distribucije, odnosno podstanica u gradu, i što se tiče kotlarnice Senjak, sve je to pri kraju, ostalo je nekih par sitnih stvari koje ćemo uraditi u narednom periodu. Očekuje nas za par dana potpisivanje ugovora za snabdevanje gasom i mi ćemo u tom trenutku biti potpuno spremni da sačekamo te hladnije dane i da krenemo sa grejnom sezonom. Od 1. oktobra mi smo u nekoj fazi pripravnosti, mi ćemo sve funkcionalne probe i sve ono što je potrebno uraditi do tada, a sa toplim probama ćemo sačekati prve hladne dane. U toplani je u toku ažuriranje evidencije korisnika radi sređivanja matične evidencije, zato kupci treba da prijave eventualne promene podataka. Korisnici daljinskog sistema grejanja ne bi trebalo da očekuju veće račune za grejanje. Sve ukazuje na to da će cena ostati na nivou one cene sa kojim smo završili grejnu sezonu. Ono što nas u narednom periodu očekuje, to je to priključenje za gas. Ja volim da napomenem da je to zaista istorijski trenutak za toplanu, da će taj energent, za razliku od ovog koji sad ima manje troškove i verovatno će cena biti jeftinije, i to će u narednom periodu omogućiti da smanjimo cenu grejanja u nekom trenutku ili eventualno u slučaju rasta cene energenta, bar da zaustavimo cene prema kupcima na ovom nivou. Pripremne aktivnosti za priključenje na magistralni gasovod odvijaju se planiranom dinamikom, kaže direktor toplane. U fazi projektovanja je postupak povezivanja merno-regulacione stanice sa postojećim gasnim instalacijama.